Jedna od prvih spornih odluka koju je donio bivši gradonačelnik Podgorice Miomir Mugoša je bila prodaja fabrike Ines Marko Radović 2004. godine. Prostor na kojem se danas nalazi tržni centar Delta. U postupku privatizacije kompanija Čelebić kupila je čitavi kompleks i umjesto da uloži u modernizaciju fabrike, ona je srušena, a zemljište prodato vlasniku Delte Miroslavu Miškoviću i to za 10 puta veći iznos nego što je kupljeno. Ono što je bio problem sa tim konkretnim projektom jeste da je, znači, po osnovu obračuna komunalija, ono što se pretpostavlja i što se nadam da će biti predmet tužilaštva pored slučaja carine, najmanje 2 miliona eura je se manje slilo u gradsku kasu po osnovu onoga što je trebao da grad prihoduje kada je građen tržni centar Delta. Ponavljam, to je način na koji su mnoge građevinske parcele u glavnom gradu prodavane i to je ono što se nadamo da, pored slučaja carine, će tužilaštvo bi trebalo zapravo da obuhvati. Samo 2 godine kasnije Miomir Mugoša ulazi u još jedan posao koji je završio neslavno. Nepostojeći hotel Bolići, koliko je poznato, građene glavnog grada koštao je blizu 6 miliona eura. Da je sve išlo po planu, ekskluzivni hotelski kompleks Bolići, za koji je kamen temeljac prvi put udaren 2006. godine, trebao je da bude otvoren 2009. Međutim, od čitavog posla, jedino što trenutno imamo, jeste vjerovatno najčuvenija rupa u gradu. Da podsjetimo, glavni grad, na čijem čelu je tada bio Miomir Mugoša, sklopio je posao sa italijanskom firmom Bolići o izgradnji luksuznog hotela na ovom mjestu. Dogovor je bio da grad kupi zemljište za skoro 5 miliona eura, plati milion za eksproprijaciju i oslobodi firmu komunalija, što je i urađeno. Italijanski partneri po ugovoru trebali su za uzvrat da sagrade luksuzni hotel površine oko 70.000 kvadrata. Međutim, 12 godina kasnije, na ovom mjestu jedino što Podgorica ima jeste rupa sa zvjezdicama. Odbornici demokrata u lokalnom parlamentu smatraju da će i za slučaj Bazar iz 2012. godine Mugoša morati da položi račune. Skupština glavnog grada je donijela odluku o privatno-javnom partnerstvu prilikom izgradnje ovog tržnog centra Bazar i tada je dogovoreno da glavni grad u to privatno-javno partnerstvo uloži 4 miliona eura, a privatni partner, gospodin Čelebić, također 4 miliona eura. Dogovor je bio da se prostor koji se tada napravi da se podijeli na jednake dijelove. Jednaki dijelovi u toj računici značili su 6.000 kvadrata parkinga za grad i 6.000 kvadrata ekskluzivnog poslovnog prostora za kompaniju Čelebić. Koji od dobijanja građevinske, odnosno upotrebne dozvole 2014. godine rentira i po tom osnovu ostvaruje enormni prihod. Glavni grad je odmah nakon useljenja praktično Bazara donio odluku također da se komplet parking prostor koji je pripao glavnom gradu da u zakup kompaniji Čelebić, tako da glavni grad za ovih 4 miliona eura koliko je uložio putem privatno-javnog partnerstva ima godišnji prihod u iznosu od 20.000 eura, s tim što tih 20.000 eura ne idu u budžetu glavnog grada nego idu privrednom društvu Parking Servis. Samo ova 3 projekta koštala su glavni grad najmanje 11 miliona eura i to ako se ne računa izgubljeni profit. Za sve godine Mugošine vladavine glavni grad međutim nije uspio da izgradi toliko potreban kolektor za preradu otpadnih voda, iako je uporno obećavan, kao ni niz drugih javnih objekata koji nužno imaju svi glavni gradovi, ali ne i crnogorski.